Brgada je jedan od manjih naseljenih hrvatskih otoka, površine 3,7 četvornih kilometara, s kontinuitetom naseljavanja još od kasnoantičkih vremena. Nalazi se dvije nautičke milje od kopna, na pola puta između Šibenika i Zadra. Kao i drugi dalmatinski otoci, pati od raseljavanja stanovništva koje je u prosjeku sve starije. Prije Drugog svjetskog rata u svojoj su školi, svjedoče stari otočani, imali gotovo 100 djece. Danas ih je 10 puta manje. S raseljavanjem stanovništva i promjenom načina života iščezavaju i neki običaji. Primjerice, sušenje ribe, jer u danima kada se zbog nevremena nije moglo izaći na more, pripremala su se jela od sušene ribe. Danas tek nekolicina otočana nastoji sačuvati tu tradiciju koju su iz svakodnevnog života izgurali hladnjaci, konzervirana hrana i uvozni bakalar. Rano jutro na Vrgadi, otoku samo 5 km udaljenom od kopna, na putu prema Kornatima, no dovoljno daleko za bijeg od gradske vreve. Svuda uokolo tragovi su tisućljetnoga života, dok u bogatim zalihama podzemnih voda svjedoči bujna mediteranska vegetacija. Na otoku ribara, težaka, mornara, brodograditelja, kapetana, nekoć je živjelo 1000 duša. Danas je tu samo 200 stanovnika, većinom ribara. Jutro protječe u meditativnom miru, sve do dolaska prve brodske veze i kruha. Mnoge predrasude o takozvanim muškim poslovima ovdje više ne žive. Muškarci su monopol zadržali jedino u ribolovu. Ante Špadić, zvani Lele, jedan je od najvještijih vrgadinskih ribara. Specijalno smo je lov na morske pse, male jer velikih ovdje nema. No u mreži danas nema ni m od morskoga psa. Naravno, čim je na brodu kamera. S Lelom je u ribe krenuo i njegov nećak Zoran. Nastavljaš tradicije sušenja ribe, koja je danas ovdje gotovo izumrla. Bila je to jedna od najčešćih metoda za čuvanje hrane sve do pojave hladnjaka. Sušiti se mogu mnoge vrste ribe, pa i ovi golubovi. No među otočanima najomiljeniji su morski psi i hobotnica. Zoran, inače slikar i fotograf, ponosi se svojim kulinarskim umijećem, osobito receptom za sušenoga morskog psa koji se zove vrgadinska pasovina. No sušenoga psa danas je teško naći na Vrgadi, a dalje od otoka nemoguće, jer se na hrvatskom tržištu od sušene ribe može nabaviti samo uvozni bakalar. Prije otkrivanja kulinarskih tajni, Zoran će nam pokazati kako se riba priprema za sušenje. Nakon čišćenja i ispiranja u moru, golub se raspne grančicama ružmarina, kako se pri sušenju ne bi savinuo. Zatim se dobro zasoli i nakon 15 dana sušenja na suncu i vjetru, riba je potpuno suha. Tetas, dođi da vidimo šta ima. Evo, evo, tetas donosi... A teko me prma popete piće. Evo, moj tetas donosi svoj proizvod. To je tradicija koja je, eto, skoro zaboravljena, da nije ovako pad naših... Starih ljudi. Starih, svetih ljudi. I to bi izumrlo, eto, mi ćemo se potruditi da... Da obnovimo, da obnovimo tradiciju. Sušeni morski pas nekoliko se sati moči u moru dok ne omekša. Na početku kuhanja, na biljnom ulju se zapri kapula. Doda se 7 vrsta otočnog začinskog bilja prelivenog bijelim vinom i octom. Zatim se dodaju nasjeckane rajčice, peršin, glavica češnjaka, ljutika, papar sol i decilitar maslinovog ulja. Nakon što to se prokuha nekoliko minuta, slijedi glavni sastojak, na komadiće isjeckani sušeni morski pas. Potrebno je još dodati krumpir i sve zajedno preliti vodom. Nakon sat vremena kuhanja, vrgadinska pasovina a la Zoran je gotova. No slastan zaloge samo je jedan od motiva za očuvanje tradicije sušene ribe na otoku Vrgade. Jer ovakvi prizori dio su tradicijskog nasljeđa. Lele i Zoran sigurni su da neće zauvijek nestati.